Tesle. Hvala još jednom, a zadovoljstvo mi je poznati u... Dakle... Srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem vam što ste došli odati počast nacionalnom i svjetskom velikanu, velikom izumitelju i znanstveniku Nikoli Tesli. Zahvalila bih svim pokroviteljima, partnerima, sponzorima i donatorima, kao i svim prijateljima koji su nam pomogli da i ove godine prigodno obilježimo obljetnicu Teslina rođenja. Od 2010. godine Udruga Nikola Tesla Genij za budućnost organizira prigodne aktivnosti u čast Nikoli Tesli sa željom i ciljem promidžbe njegove ostavštine, poticanja daljnjeg izučavanja njegova života i rada te slavljenja kreativnosti i inovativnosti u našem društvu. Rođendan Nikola Tesla i povod je i malo razmislimo i o njegovom djelu, i pogotovo, kako ste i čuli na kraju ovaj dragicin ovaj govora, ostavština. I zapravo što je on nama ostavio i zapravo što možemo učiti od njega. I zbog toga je da današnji dan je isto proglašeno ovaj dan znanost, tehnologiju i inovaciju, da zapravo razmislimo ne samo o što je Tesla radio, nego ovaj njegov značenje u širije društvo.